Analena Berbok u Sarajevu o secesionističkom narativu i ruskom uticaju u Srpskoj. Schmidt ponovo u rokovima, čekamo još nekoliko dana, reagovali brojni zvaničnici Srpske. Sutra nastavak suđenja Dodiku i Lukiću. Ozvaničen početak izgradnje trase magistralnog puta Foča-Gacko. Rezultati istraživanja pokazali, Trgovska gora neadekvatna lokacija za odlaganje radioaktivnog otpada. Dodik u istočnom Sarajevu sa gradonačelnikom i načelnicima 6 opština. Vrijeme, sutra oblačno sa kišom, temperatura do 13 stepeni.